opštinsko takmičenje u atletici osnovne škole danas i juče. Milja Novović, koordinator za školski sport, gospodine Noviću, danas dosta ovde dece kod tehničke škole, a boga mi sve discipline su bile zastupljene. Dobar dan, ovim stavom našim slušacima i gledalcima. Evo, kao i sami što možete da vidite, da je veliki broj djece učestvovao, da ono masovili, da smo na ovo školske takve godine na veoma visoki nivo, odnosno na prethodne godine, a tek na one prethodne godine kada je uopće nije bilo. Znači da smo konstantno radili, da postepeno radimo i da ovo takmičenje stane na veoma visoki nivo. Evo, ko ste videli, znači će ovo su takmičenje za učenike 5. i 6. razreda, to je u samu završnicu, evo sad trenutno je trka štafeta 4x100, a bilo je i trka na 100 metara, na 300 metara, na 600 metara, na 800, bacanje kugle i bacanje i skok u dalje. Kao već to znate, juče smo ispratili, znači to takmičenje za 7. i 8. razred, gde su pobjednici osnovne škole učili u Miniću mušku ženskoj konkurenciji, gde će oni ekipno predstavljati opštinu Mladenovac na gradskom trku koji će biti 11. maja na stadionu Crvene zvezde Marakana, a isto tako će pobjednici ovi današnji trka predstavljati opštinu isto na gradskom trku koji će biti 11. maja, znači gde ćemo se pojaviti i očekujemo sasvim dobre rezultate, jer konstantno na svim takmičenjima u atletici svake godine postižemo osvojene i imamo par nekog medalja do osvojene. Hvala. Miloš Trivunović, predstavnik Sportskog saveza, inače predstavnik kazačkog kluba Mladenovac. Gospodine Trivunoviću, dosta dece i juče i danas, verovatno sutra su u školci. Da li se ovo deca Mladenovca vraćaju u atletiku? Pa nadamo se da je, znači, jedne godine nije bilo ove takmičenje u atletici. Razlog je bio valjda lekarski pregled, međutim, ponovo smo vratili od prošle godine atletiku, znači atletika kao bazičan sport, znači kao šajica sporta. Da, plivanje i atletika. Da, treba da ima, znači nema razvoja sporta bez bazičnih sportova. Znači, a u Mladenovcu ostala je još atletika jedini bazičan sport. Znači, zato smo je uveli kao takmičenje u školskom sportu. Evo da kažemo koje su discipline. Veoma dobar odziv stvarno dece, znači i veliki trud i dece i nastavnika da manifestacija uspe. Što se tiče disciplina, znači osnovne škole trčali su 100 metara, 300 metara, devojčice 600, a muškarci 800 metara. I štafeta i ženska i muška 4x100 metara. Kod tehničke disciplina skok u dalj, bacanje kugle, nismo imali uslova da se održi skok u vis. Hvala. Goran Spasojević, član veće zadužen za sport, školski sport je u pitanju, dobra manifestacija, dosta dece, puno discipline. Da, naravno. Atletika u pitanju, da. Naravno, atletika. Imali su prilike vaši gledalci sigurno da to vide. Ono što smo govorili stalno, školski sport, pre svega, evo, jedan bazičan sport atletika koja je jako važna za razvoj inače sporta uopšte, a i svih drugih sportova, kako bih rekao. Ono što je najvažnije za sve nas da ima ogromno interesovanje dece. Pogledajte samo koliko takmičara, pogledajte samo kakva je atmosfera i pogledajte kakva je to želja za pobedom. Školsko prvenstvo atletici je sigurno nešto što je, ajde da kažem, novina za nas u našem gradu u poslednje vreme posebno i nadam se da će ovo biti i prilika i pravilo za u buduće da ova takmičenja budu još na višem nivou, da vidimo kako će se naša deca uklopiti sa decom iz Beograda. Sutra ćemo imati prilike da gledamo i decu iz srednjih škola i da napravimo jednu kompletnu sliku stanja sporta u našem gradu, u našim školama pre svega. Videli ste da su profesori zaista i nastavnici uradili veliki deo posla, da su uspeli da selektuju i da prepoznaju veliki broj dece u raznim disciplinama i ono što nas posebno raduje da postoji ogroman potencijal. To je ono što je nama najznačajnije u ovom trenutku i opravdava sve ono o čemu smo govorili, a to je da akcenat pre svega stavimo na školsku decu, da akcenat stavimo na ovu vrstu takmičenja iz kojih ćemo sigurno iznedriti veliki broj kvalitetne dece za sve druge sportove u našem gradu. Mogu da kažem, eto, onako konstatacija i sam utisak, a i ovde su prilično dobri uslovi, ali bismo ovo takmičenje voleli da vidimo na našem gradskom stadionu i potrudit ćemo se da iduće godine rešimo pitanje i imovine i rešimo pitanje i staze i svega onoga što je potrebno da se deca bave atletikom i na neki način od gradskog stadiona napravimo mesto na kome će biti razvojni centar. Eto, to bi bilo nešto što je u ovom trenutku za nas najvažnije, mada
Razgovarali smo ovde i sa nekim ljubiteljima sporta, ljudima iz sporta i profesorima i nastavnicima. Možda ne bi bilo loše ovaj teren opremiti u nekom narednom periodu gumiranom podlogom, to bi sigurno pomoglo. Na dimenzije 220 metara, znam nam, to je malo specifično. Da, jeste. Ali... A to se sada dužine 220 pobeća ili je 200 ili 400. Tako je, ali bismo mogli da to iskoristimo i da to opremimo i da onda ovaj sportski centar, kako bih rekao, školski sportski centar postane i širih razmera i da sigurno okupi veliki broj takmičara. Evo pogledajte, ima dosta ovde i košarkaš i sprava za košarku i za fudbal i atletiku i onako je postao multifunkcionalan i sigurno bi vredelo ovde uraditi još neke stvari koje bi mogle da privuku i određena takmičenja ovde, znate, mogli bismo možda da organizujemo i određene stvari na ovim terenima koje bi sigurno u velikom broju doveli i takmičare sa strane i takmičare iz naših škola i na taj način eto napravili jednu vrstu i promocije i sporta i dece i sportskih objekata na teritoriji naše opštine. Hvala. Hvala vam.